U prvom kvartalu izvršeno je ukupno 1007 kontrola, od toga 190 redovne, 3 kontrolne, 177 vanrednih terenskih i 637 vanrednih kancelarijskih kontrola, odnosno izdavanje rješenja o karantinu u kućnim uslovima, licima iz kontakta sa obolelim. U oblasti zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, sanitarni inspektori su vršili nadzor nad provođenjem propisanih mera radi sprečavanja pojave i suzbijanja zaraznih bolesti i preduzimali druge mere i radnje određene posebnim zakonom kojim se uređuje ta oblast. Najviše je kontrolisano u ovom periodu ugostiteljstvo i trgovine što se tiče kontrole sprovođenja protiv epidemijskih mera. Kao što znate, 11. marta je pravilnikom ukinuto pisanje rješenja za lica iz kontakta sa obolelim, tako da smo se okrenuli redovnim kontrolama i najviše su iskontrolisana obdaništa, škole, internati, vodovodi i počelo se dalje sa kontrolom proizvodnje i prometa hrane, trgovine, znači redovne aktivnosti kao i svake godine. U ovom izveštajnom periodu napisana je jedna prekršajna prijava i 6 prekršajnih naloga po 5.000 dinara.